Grad Šabac je na predlog stručne komisije za ocenjivanje godišnjih i posebnih programa sportskih organizacija, a koji zadovoljavaju potrebe i interese građana u oblasti sporta u 2021. godini, odobrio sufinansiranje godišnjih programa u visini od 80 miliona dinara. Fudbalskom klubu Mačva pripalo je 30 miliona, dok je po 25 miliona opredeljeno vaterpolu klubu Šabac i rukometnom klubu Metaloplastika. Imamo isti budžet kao i prošle sezone. Malo je opterećujuće to sada zbog učešća u SEHA ligi, dosta ima troškova. Ali svakako smo zahvalni gradu na toj podršci i siguran sam da ćemo to opravdati, da ćemo to poverenje opravdati, kao što smo i do sad svake godine dobrim učešćem u regionalnom takmičenju i u domaćem takmičenju. Tako da siguran sam da bi kruna te podrške bila jedan trofej i učešće u nekom evropskom takmičenju kao stepenik više od ovog stanja sada.